Dobroveče, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U večerašnjoj emisiji između ostalog saznaćete. Veliko interesovanje za preventivne preglede u bolnici. Zašto su februarski računi za grejanje gotovo isti kao januarski? Američki glumac srpskog porekla Jack Dimić oduševio pirotsku pozorišnu publiku. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Nekoliko stotina građana odazvalo se akciji preventivnih pregleda štitaste žlezde u opštoj bolnici u Pirotu koja je organizovana juče. Prema rečima vršioca dužnosti direktora Pirotske bolnice, doktora Momčila Bojkića, na ultrazvuku pregledano je 270 građana, a 529 građana uradilo je laboratorijske analize hormona. Bojkić dodaje da će 32 građana koji nisu pregledani zbog velike gužve biti pozvani na pregled u narednom periodu. Zašto su februarski računi za grejanje gotovo identični kao januarski? O tome je između ostalog sa direktorom gradske toplane u Pirotu razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Javljamo se iz gradske toplane, moj sagovornik je direktor Bratislav Ćirić. Ono što je verovatno zbunilo mnoge građane Pirota, korisnike sistema daljinskog grejanja, jeste onaj februarski račun, zbog čega je on uvećan i gotovo identičan kao januarski, upravo u narednim minutima od direktora. Evo direktore, da čujemo. Dobro jutro najprej vama i vašim gledaocima. Da, došlo je do, da kažem, nerazumevanja od strane korisnika, jer su svi po defaultu očekivali da februarski računi, što zbog toga što je februar kraći mesec, ima 29 dana ove godine, što zbog toga što smo radili u redukovanom režimu u februaru, očekivali su da računi budu znatno manji od januarskog. Ja moram najpre da objasnim proceduru fakturisanja kod nas. Znači, nakon 25. u mesecu svakog meseca mi krećemo sa pripremom očitavanja kalorimetara i sa pripremom fakturisanja. U zavisnosti od toga, tog 25. i 6. da li je vikend ili su neki praznici, mi prema tome prilagođavamo čitanje. Naime, u januaru mesecu čitanje je izvršeno 26. januara, što znači da je u februarskom računu od 26. pa do 27. februara, kada smo čitali očitavali kalorimetre, odnosno potrošnju naših korisnika, prošlo 31 dan. Tako da u ovom februarskom računu postoji 31 grejni dan, jer je čitanje u januaru mesecu bilo 26. a u februaru mesecu 27. Nakon toga, naravno, mi pristupamo fakturisanju. Što se tiče potrošnje, ona je u februaru za taj 31 dan negde na nivou grada bila nekih 7-8% manja nego u januarskom računu, tako da i taj februarski račun je otprilike za toliko manji. Obzirom da smo radili u redukovanom režimu, da smo zbog visokih spoljnih temperatura pravili prekide u grejanju nekoliko dana, mi smo korisnicima, ali isključivo onih koji plaćaju po kvadratu, odnosno korisnici koji plaćaju paušalnom sistemom, odobrili 5% popusta, a za one korisnike koji plaćaju po potrošnji, oni su platili onoliko koliko su potrošili, odnosno onoliko koliko smo mi očitali. Za svako to očitavanje u svakom kućnom savjetu, odnosno stambenoj zajednici, postoji čitačka lista sa tačnim datumom kada je izvršeno očitavanje utroška toplotne energije i sa svim neophodnim podacima koji su potrebni. Kakva je situacija što se tiče samog energenta, cene? Da li možemo da uporedimo cenu isporuke toplotne energije sada, ranijih godina? Pa ja ono što mogu najprej da kažem, da energenta za sada ima dovoljno, da grejna sezona protiče bez ikakvih problema. Što se tiče cene grejanja, mi naravno pravimo analize svake godine i svake grejne sezone. Jesu decembarski, januarski, februarski račun tu negde među najvećima, ali evo ja mogu da kažem vašim gledaocima i našim korisnicima analizu za prošlu godinu.
grejanje po kvadratu u Pirotu za prošlu godinu, odnosno 2023. godinu, za one korisnike koji imaju svoj kalorimetar, odnosno individualni kalorimetar, i koji imaju motiva, imaju efekta kada štede toplotnu energiju, je 1000 dinara po kvadratu godišnje. Što znači da za neki stan od 60 kvadrata grejanje za godinu dana je 60.000 dinara. Kod onih korisnika koji imaju centralni kalorimetar, znači na nivou stambene zajednice, i koji i dalje dele potrošnju po kvadratu, to je daleko, daleko skuplje. Na nivou prošle godine pričamo o iznosu od 1380 dinara, što je nekih 38% skuplje, što znači da za isti taj stan za koji ovi korisnici plaćaju 60.000 dinara, ovi drugi korisnici plaćaju negde blizu 85 do 90.000 dinara. Zato mi svake godine apelujemo da naši korisnici postignu saglasnost na nivou stambene zajednice, da ugrade te individualne delitelje, i ja mogu da kažem da se već u prvoj sezoni ta investicija njihova isplati. Pomenuću da i grad Pirot, naš osnivač, znači iz godine u godinu daje subvencije za ove vrste investicija, i ja očekujem da će i ove godine biti, tako da pozivam sve te korisnike da to iskoriste i da jednostavno tu investiciju mogu da isplate vrlo brzo. Koje su investicije koje očekuju javno preduzeće Gradska toplana tokom ove godine? Što se tiče ove godine, najprije ćemo završiti grejnu sezonu. Susrećemo se svi svakog dana sa izveštajima i sa berze i sa cenom energenata. To je za nas prioritet. Imamo još nekih mesec i po dana da završimo grejnu sezonu. Ja se nadam da ćemo završiti onako kako smo i počeli, bez ikakvih problema. Nakon toga nas očekuje godišnji remont, koji ćemo ove godine uraditi kao i svih prethodnih, da spremno dočekamo sledeću grejnu sezonu. Imamo priključenje objekta, odnosno budućeg sajamskog prostora, odnosno bivše robne pijace. To nas očekuje, očekuje nas radi proširenje skada sistema, ali neka prvo se završi ova grejna sezona, pa ćemo vidjeti sa sredstvima koja raspolažemo, i na osnovu toga ćemo planirati naše investicije u narednom periodu. Što se tiče zgrade Doma vojske? Što se tiče zgrade Doma vojske, mi očekujemo završetak. Imali smo problema u toku ove grejne sezone, jer mašinske instalacije nisu do kraja izvedene onako kako treba. Ja moram da kažem da je na to merno mesto, odnosno na postanicu Doma vojske, priključen Dom kulture i Direkcija za izgradnju grada Pirota, odnosno javno preuzeće za planiranje, svi lokali u aneksu Doma kulture, tako da nedostaju još neki elementi u toj podstanici. U kontaktu smo i sa nadzorom i sa izvođačem radova. Ja očekujem da to bude gotovo za sledeću grejnu sezonu, a naravno i taj novi prostor biće priključen na planu onako kako je i planirano. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. U prethodnih 7 dana, 7 saobraćajnih nezgoda na teritoriji Policijske uprave Pirot pričinjena je manja materijalna šteta, navode iz policije. Navode i da se zbog povoljnijih vremenskih prilika na putevima u narednim danima očekuje veći broj učesnika u saobraćaju, posebno dvotočkaša. Nastavlja se akcija pojačane kontrole ove kategorije vozača, podsjećaju iz policije. Apeluju na sve učesnike u saobraćaju da budu oprezniji i poštuju saobraćajne propise. U nastavku o temama iz oblasti kulture. U godini jubileja, kada Gradsko pozorište obeležava 135 godina pozorišnog života u Pirotu i 80 godina profesionalnog rada, ovaj hram kulture svakog meseca organizuje interesantne programe za sve ljubitelje teatra. U petak je publika imala priliku da uživa u monodrami Oj živote.
Pirotska pozorišna publika koja sa punom pažnjom uživa u predstavama domaćeg teatra svesrdno nagrađuje i aktere gostujućih predstava. Gromoglasnim aplauzom pozdravila je glumca Željka Dinića za igranje monodrame Oj živote, koja se u našem gradu gleda drugi put. Od stalnog angažovanja u Srbiji, regionu i Sjedinjenim Američkim Državama, gde je napravio sjajnu filmsku karijeru, Željko, odnosno Jack Dinić, uživa u pozorištu. Da je moj profesor ovdje, on bi još bolje odgovorio. Čovjek koji je primio klasu majka mog oca, koji uvijek tvrdio da ni jedna predstava, ni jedna uloga na sceni se ne radi isto. I mi smo 4 godine na Strasburgu imali privilegiju da radimo s takvim profesorima koji su posebno obraćali pažnju na daske koje život znači, da se nikad ne radi šablonski, da se drži teksta, da se drži svega onog što je reditelj tražio. Ali ta emocija i sve ono što dolazi iz glumca koji sebe poklanja liku koju igra, nikad ne može biti ista. Ona zavisi od unutrašnjeg stanja, od atmosfere koja je oko njega, od koliko ljudi ima u sali, kako oni reaguju, od samog vazduha, od količine kiseonika čak. I ja se uvijek trudim da se prilagodim mjestu izvođenja. Ovu energiju večera sam ja osjetio prije što sam došao na scenu. Jer taj žamor koji je mene došao do mojih ušiju dok sam sjedio pozada, ti ljudi koji su ulazili i te neke riječi koje su meni odzvanjale ušima su već nagovještavale meni da ću ja imati potpuno energiju koja mi se vraća, koju ću unaprijed uložiti. Monodrama koja je nastala prema tekstu Josipa Pejakovića, koju je odigrao više od 60 puta na 3 kontinenta, stalno prolazi neku vrstu transformacije, kaže Dinić. To je teška priča o tom čovjeku koji je nastradao dobrovoljno zbog sopstvenog brata. To je divni Pejaković napisao još 70. godina i ja sam, smatram se, počastovanim, privilegovanim što je on mene odredio kao nasljednika te predstave, jer on je to prestao da radi odavno. Ja mislim da je igrao preko 4000 puta, to je jedan od najgledanijih monodrama u bivšoj Jugoslaviji. I eto, mene je zapalo da nastavim, kako on kaže, život te predstave. Jako sam srećan zbog toga i svaki put uživam u njoj i svaki put radim kao da nikad nisam radio ranije. Jack Dinić je afirmisani glumac sa bogatom biografijom u regionu i Sjedinjenim Američkim Državama. Diplomirao je glumu na čuvenom institutu Lee Strasberg u Njujorku u klasi Michaela Margote. U Sjedinjenim Američkim Državama igrao između ostalog u serijama Red i zakon, Odstrel, Zamak, Crna lista. Izuzetne su i njegove uloge u filmovima naših stvaralaca, kaže, radi punom parom. Već sam završio serije Kalkanski krugovi, Klan, Beležnicu, 12 reči, to je, ja mislim, većina toga već emitovano, Veru, divnu Veru koju moram uvijek da spomenem, jedna moja najdraža uloga ovdje u regionu. Posljednji projekat je bio Nobelovac sa Tikom Stanićem u životu Ive Andrića, to ćete gledati, to još nije emitovano, ja mislim sredinom ili pred kraj ove godine. Sutra me čeka priprema za prek sutrašnji početak snimanja filma, moram reći na engleskom, pošto je američki, Battle for Castle Ira, bitka za zamak Iter, gdje igram SS Obersturmführera, njemačkog kapetana, i ne bih ja o tome. Jedna od najdražih uloga je uloga Nikole Tesle u pozorištu, ali i na filmu. Posebno ističe film Tesli narod Željka Mirkovića, kandidata za Oscara za 2020. godinu, za dugometražni igrano dokumentarni film. A ovaj mjesec u Pirotskom pozorištu bit će i u znaku ženidbe nove predstave koja će premijerno biti odigrana 12. marta. Dan kasnije je i prva repriza, komad je rađen po čuvenom Gogoljevom delu. Zbog čega je Vlada Veselinović nadahnut harmonikom, možete saznati sutra na promociji nove knjige ovog umetnika. O ovom delu koje je izdala Narodna biblioteka Pirot govorit će i vrsni profesori harmonike i poznavaoci narodne tradicije. Iz štampe izašla nova knjiga soliste na harmonici svetskog renomea Vlade Veselinovića pod nazivom Nadahnut harmonikom. Ovaj vrsni umjetnik inspiraciju pronalazi u instrumentu koji dobro poznaje, ali koji daje nove mogućnosti za dalje istraživanje i komponovanje. Ona sadrži notne zapise svih mojih autorskih kompozicija koje sam komponovao i snimio u prethodnih 10 godina. Tako da je to, mogu da kažem, moja kompozitorska lična karta. Da, inspiracija su mi elementi muzike iz ovih prostora, znači ornamentika, onda raznovrsnost ritmova, to da inspiraciju pronalazim u našim krajima govore i naslovi mojih kompozicija.
Znači, u naslovima se spominje i Pirot i Stara planina. O stvaralaštvu Veselinovića na promociji knjige o Pirotu govorit će i Marijan Krajina, poznati hrvatski umetnik i pedagog. Krajina za televiziju Pirot kaže da je Veselinovićev rad izvanredan. To su autorska djela, umjetnička djela i ono što mene oduševljava kod Vlade, on je izuzetan čovjek i vrhunski muzičar. Ta literatura koju on piše, ako govorimo o autorskim kompozicijama, one mogu biti dio sustava u obrazovanju stručne literature, a mogu se koristiti za u praktičnom dijelu, mogu koristiti svi muzičari koji malo bolje poznaju tradiciju i način sviranja takve muzike na harmonici. Knjigu Nadaren harmonikom izdala je Pirotska narodna biblioteka. Kada smo dobili rukopis od Vlade, nismo mnogo razmišljali da li treba mi da budemo izdavači, s obzirom na to da je Vlada nadaleko poznat solista na harmonici, tako da i same njegove autorske kompozicije i naslove tih autorskih kompozicija, kao što je Staroplaninska rapsodija, Pirotski čoček, ne znam, Duka Toro, govori koliko je njegova ljubav prema kulturi, prema tradiciji, prema našem gradu velika, a s obzirom na to da je on nadaleko poznat, ja verujem da će se zahvaljujući ovom izdanju Pirotu čuti i tekako puno, a kada iz ovih kompozicija stoji pečat i gospodina Marijana Krajine, zaista nema prostora razmišljanju da li treba biblioteka da bude izdavač ili ne. Vlada Veselinović autor je brojne notne i stručne literature za harmoniku. O kakvom je umetniku reč govori i podatak da je svrstan u harmonikašku svetsku dvoranu slavnih koja je osnovana u Americi 2018. godine. Pet učenika Pirotske gimnazije plasiralo se na državno takmičenje iz matematike. Među njima su i Strahinja Pešić i Đorđe Đonić, čiji je mentor profesorka Marija Popović. Na državno takmičenje plasirali su se i Janko Stefanović, Ognjen Milanov i Ognjen Antić, čiji je mentor profesorka Janja Jovanović. Okružno takmičenje održano je u Pirotskoj gimnaziji, a osim đaka ove škole učestvovali su i učenici tehničke škole iz Pirota i srednje škole Vuk Karadžić iz Babušnice. I dakle, petoro učenika gimnazije Pirot plasiralo se na državno takmičenje iz matematike, navodi iz ove škole. U Pirotu je počela sa radom igraonica za odrasle. Na ovom mestu uz dobru zabavu mogu da se okupljaju prijatelji i kolege i uz pikado, šah ili bilijar. I odrasli znaju da se igraju, a i vole. U Pirotu nov, nesvakidašnji prostor. Igraonica za zabavu za odrasle. Gajba. Gajba je mesto za zabavu prvenstveno starih ekipa, ljudi mojih nekih godina 30-40 koji bi na ovom mestu mogli da nađu nešto što u gradu nemaju trenutno u ponudi. Samo ideja je nastala od toga, ja lično volim da se vidim s mojim drugarima i dosadilo nam je više da idemo u grad ili da ne znam, sedimo po kafanama i onda kao ajde da smislimo neki način zabave koji nije standardan. I onda smo napravili ovaj prostor i naši gosti bi mogli ovdje da uživaju u bilijaru, pikadu, Sony PlayStationu, naravno šahu, stoni futbolu i tako dalje. Zainteresovanima je na raspolaganju ceo prostor sa frižiderom i šankom. Jedino sami donosite hranu i piće i ostanete koliko želite. Mi radimo preko igraonice Šapice. Kontakt, pretpostavljam da svi već znaju, ali ako ne znaju, snaći će se. Cena za sada je preko nedelje zakup prostora 6.000 dinara, za vikend 8.000 dinara, kao što sam rekao, vreme je neograničeno, pozove se, zakaže se datum i otprilike to je to, vrlo jednostavno. Ovaj prostor može da se zakupi i za team buildinge i druženje zaposlenih iz firmi. Imamo kontakte sa nekim firmama i firmicama odavde iz grada, čak su i dolazili ljudi, pošto i oni sami imaju problem oko takvih eventa. I onda prosto dođete, kao što sam rekao, kad zakupite prostor, možete da posedite sa svojom firmom, da opet ne mora da bude to standardan način zabave kao što svi sad prave kafana ili šta ja znam. Može za firme, poželjno je za firme, za neke, imali smo pitanje da li to može više puta mesečno, nedeljno, apsolutno da da.
Znači čak tu imamo i neke pakete za varijante da neka firma dolazi jednomesečno ili možda češće od toga. To nam prvenstveno i jeste zanimljivo, jer mogli bi da pokrijemo taj deo koji, opet kažem, fali u gradu, jedinstveni na neki način. Zašto da mi sad sedimo celo večer da pijemo, jedemo ili šta već, kad možemo se zabavimo i na neki drugi način. Gajba se nalazi u Kozaračkoj ulici 2A u kompleksu Automoto Saveza. Gajba je dobra kad je puna, zato svi na gajbu i u gajbu. Da se družimo, poručuju iz ove igraonice za odrasle. Kao i svakog ponedeljka i sportski pregled, a u ovonedeljnom sportskom vikendu govorimo o utakmicama Radničkog i košarkaša, uspehu džudiste i snowboardera, kao i utakmicama rukometašice i rukometaša. U prvom kolu prolećnog dela prvenstva Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički izgubio je na gostovanju imenjaku i Svilajnce rezultatom 2-0, na poluvremenu 1-0. Golove za domaći tim postigli su Petrović i Kočić. Trener Beli Goran Lazarević kaže da je bilo mnogo elementarnih grešaka na kojima treba raditi i čestitao protivniku na zasluženoj pobedi. Pirotske rukometašice ubedljive su poražene u 10. kolu prvenstva Prve ligi Istok grupi B od prvoplasirane ekipe na ISA 2 iz Niša rezultatom 24-40. Iako ne tako loše prvo poluvreme, u nastavku su gošći Niša nametnule tempo koje naše mlade rukometašice nisu mogle da isprate. Seniorke od Bojkaškog kluba Pirot pobedile su juče u Halike ekipu Pini za Aleksinca rezultatom 3-1. Pionirke ovog kluba pobedile su ekipu Panter iz Pukovca rezultatom 3-2. Jedini poraz od Bojkašica Pirota minulog vikenda je od ekipe Studenta. Meč je završen rezultatom 3-0. Košarkaši Pirota poraženi su u Arilju od domaće ekipe Klik rezultatom 97-94. Domaći tim uspeo je da stvori veliku prednost već na samom početku meča, tako da su gostujući košarkaši do kraja uspeli samo da stignu do prvenstvenog poraza. Džudisti judo kluba po 0-10 osvojili su 10 medalja i pehar na međunarodnom turniru Trofej Niša. Za medalje se borilo 15 takmičara u kategoriji starih poletaraca i mlađi i stariji dečaci i devojčice, odnosno deca od 8 do 14 godina. Saša Rakić osvojila je zlatnu medalju, Sara Rakić, Maša Krstić, Milica Đunić, Miloš Panić i Kostadin Kostić srebrne, a Katarina Nacić, Tara Krstić, Ognjen Veljić i Aleksa Rančić bronzane medalje. Pehar je pripao ekipi mlađih devojčica koje su dominirale u svojoj kategoriji. Na turniru je učestvovalo više od 400 takmičara i 42 kluba iz Srbije, Bugarske i Rumunije. Članovi snowboard skijaškog kluba Stara planina osvojili su 7 zlatnih, 6 srebrnih i jednu bronzanu medalju na državnom prvenstvu i međunarodnim FIS trkama u snowboardu, koje su održane od 29. februara do 3. marta na Kopaoniku. Na takmičenju u disciplini slopestyle Dina Panić zauzela je prvo, Mila Zdravković drugo, Ilija Pešić drugo i Nemanja Pešić šesto mesto. U disciplini Big Air Dina Panić osvojila je zlato, Mila Zdravković srebro, Ilija Pešić srebro, dok je Nemanja Pešić zauzeo sedmo mesto. U disciplini veleslalom i na međunarodnoj FIS trci Dina Panić i Ilija Pešić zauzeli su prva mesta, Mila Zdravković drugo, a Nemanja Pešić je četvrti. Sličan raspored ovi takmičari napravili su i u disciplini slalom, koja je vožena na stazi Krst na Kopaoniku. Dina Pešić i Ilija Pešić prvi, Mila Zdravković druga i Nemanja Pešić prvi na državnom prvenstvu i treći u FIS kategoriji. Organizatori ovog prvenstva su Skijaški savez Srbije uz tehničku podršku kluba ABC iz Kragujevca. Novo izdanje emisije Sportsko srce večeras u 21 sat na našem programu, a na samom kraju hronike servisne informacije da će sutra povremeno bez struje biti potrošači u delu sela Crvenčej, i to od 8.30 do 15 sati, a od 9 do 11 sati povremeno će bez struje na teritoriji Bele Palanke biti potrošači u Donjoj i Gornjoj Koritnici, Ždrelu, Bežištu, Šljivoviku, Šljivovičkom Visu i Mokri, navode iz distribucije. Sve to kažu zbog redovnog održavanja nadzemne mreže. Toliko u prvom ovonedeljnom izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.